Zato nemoj da se žalostiš. Ti gledaj da budeš od koristi svome društvu, svojoj zajednici u kojoj živiš, ali ne očekuj mnogo od njih. Ne očekuj mnogo od njih. Pogledajte, Nuh alejhi selam, jel tako, gradi lađu da bi spasio svoj narod, oni ga ismijavaju. Oni ga prave budalom, oni ga ismijavaju. Musa alejhi salatu selam, Sulejman alejhi salatu selam bore se protiv sihirbaza, pa njihov narod njih optužuje da su oni sihirbazi, da se oni bave sihrom. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem dolazi da ujedini sve ljude, dolazi sa vjerom islamom koja ima za cilj da ujedini sve ljude, njega optužuju da on razdvaja ljude, razdvaja porodice. Takvi su ljudi. Optužuju te za ono protiv čega se ti boriš. Nuh alejhi salatu vesselam poziva svoga sina da se ukrca s njim u lađu spasa, da bude spašen njegov rođeni sin, plod njegovog srca koji je otpao od njega, odbija. Lut alejhi selam, njegova žena nije bila vjernica, tako? Njegova žena nije mu se odazvala. Zato nemojmo se plaho ni za koga vezati na dunjaluku. Ni za koga. Nikoga. Sam dunjaluk i sve one koji se nalaze na dunjaluku nemojmo mnogo cijeniti, precjenjivati. Volimo, vežimo se najviše za Allaha subhanahu wa ta'ala. Allah jedan jedini, koji nas neće iznenaditi, koji nas neće iznevjeriti, koji se neće okrenuti od nas, koji nas neće ostaviti. A svi drugi na dunjaluku očekuju. Prevara i iznenađenje dolaze iznenada, zato se zove iznenađenje, iznenada dolaze. Možda i naši najveći neprijatelji budu naše najdraže osobe, naše najbliže osobe. Zato nemoj se ni za koga posebno vezati. فقليلها وكثيرها